Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski razrešio je danas dužnosti nekoliko bliskih saradnika, među kojima i svog prvog pomoćnika Serhija Šefira, javljaju ukrajinski mediji. Šefir je za prvog pomoćnika Zelenskog imenovan 2019. godine. Zelenski je smenio i trojicu svojih slobodnih savjetnika minus Oleha Ustenka, Serhija Trofimova i Mihajla Raduckog, prenosi Unijan. Razrešene su i Natalija Puškarjova, poverenica predsjednika za dobrovoljce, i Olena Verbicka, poverenica za zaštitu prava vojnih lica, napušta Ukrajinu. Danilov grmi nakon što ga je Zelenski smenio. Ne stidim se, iz kabineta Zelenskog za sada nije dato objašnjenje za najnovije promjene u širokom kadrovskom pregrupisanju administracije predsjednika Ukrajine tokom posljednjih mjeseci. U utorak je smenjen Aleksej Danilov, koji je bio sekretar Savjeta za nacionalnu bezbednost i odbranu, a Valeri Zalužni, koji je 8. februara smenjen sa dužnosti načelnika ukrajinskih oružanih snaga, početkom marta je imenovan za ambasadora Ukrajine u Velikoj Britaniji.